Berlin i Pariz najoštrije osuđuju postupke beloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka prema civilnom društvu zemlji, uvodit će ciljane sankcije, izjavila njemačka kancelarka Angela Merkel nakon sastanka savjeta ministra Njemačke i Francuske. Sankcije su ispravne i neophodne. Situacija je alarmantna i to neće promijeniti sastanak predsjednika Lukašenka i predsjednika Vladimira Putina u Sočiju, rekla je Merkelova. S tim u vezi ona je ocenila da se sastanak Putina i Lukašenka neće odraziti na sankcije usvojene u EU. Kancelarka smatra da je EU vrlo brzo i združeno najavio neophodne sankcije protiv beloruskih vlasti. Ona je za zajedničkoj konferenciji za štampu sa Macronom saopštila da je Nemačko-Francuski savjet ministara razmotrio odnose sa Rusijom, situaciju u Belorusiji kao i dalje rad u vezi sa normadijskim formatom. Prema rečima Merkelove, normadijski format za regulisanje situacije u Ukrajini ne zavisi od dešavanja u Belorusiji, bez obzira na to što se sporazumi na kojima se zasnivaju pregovori nazivaju Minski. Mislim da normadijski format ne zavisi od toga što se događa u Belorusiji. Najoštrije osuđujemo to što beloruski predsjednik radi sa svojim civilnim društvom i opozicijom. To na koji način nije u skladu sa našim standardima. Uvodit ćemo sankcije vrlo ciljano, rekla ona novinarima u Berlinu.